Uzvišeni Allah kaže innehu la yuhibbu adh-dhalimin. Uzvišeni Allah ne voli nikako nepravednike. Bilo koja vrsta nepravde, bilo koja vrsta zulma, to uzvišeni Allah ne voli. I kaže svevišnji Allah azza wa jalla: "Faqut ya dabirul qaumi alladhina zalamu, walhamdulillahi rabbil alamin." I zameli smo trag zulumčarskom narodu. Nestalo. Kao da nisu nikada ni bili. I kaže, fehel juhleku, ili hel juhleku illa kaumu zalimu, hoće li biti uništeni osim nepravednici. I kaže uzvišeni Allah, wa kem ehlekna min qarijeti, wa hiya zalimetu, fe hiya havijetu na ala urušiha. Kaže, koliko smo sela, koliko smo gradova, koji su bili nepravedni, uništili. Fe hiya havije. Pa su nakon toga ti gradovi ostali pusti. Obihrim mu'attaletim. I kaže, koliko ima bunareva napuštenih, koje niko ne koristi, o kasrim mešid, i koliko ima utvrda palata visokih, čvrsto izgrađenih, koje su puste, u kojima niko ne stane. Pa su ljudi bili prije nas. Pa ih uzvišeni Allah maknuo sa lica zemlje, zbog čega? O hiya zalime. Zbog toga što su bili nepravedni. Kod uzvišenog Allaha azzawajal ništa nije problematično. Pa tako nije problematično ni čekati i davati vremena nepravedniku dok ne dođe vrijeme da bude kažnjen. A kada dođe to vrijeme kako je došlo u hadisu, Ebu Musa al-Ešari, koga bilježe Buhari i Muslim, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže inna Allaha la yumni lidh-dhalimi hatta idha akhadahu lam yuflithu. Kaže, Allah pušta nepravedniku, daje mu vremena. Radi on, čini, on misli da je, smatra sebe malim božanstvom. Tako se određeni ponašaju nepravednici, kao da je on malo božanstvo na dunjalu. Kaže, Allah mu daje vremena, hatta idha akhadahu, a kada ga ščepa, kada ga uhvati, lam yuflithu, neće mu, kaže, umaći. Neće mu ući. Okezalike, potom je poučio poslanik svakom ajetu kod uzvišenja Allah kaže okezalike ahdu rabbike iza ahadan kura uhije zalime inne ahdahu alimun šedid. I kaže, tako tvoj gospodar kažnjava stanovnike gradova i sela koji su nepravedni. A njegova kazna je bolna.